O prepoznavanju poslovne šanse i pojmu preduzetništva kao uslovima za realizaciju biznis ideje mladima koji su zainteresovani za pokretanje sopstvenog posla govorili su predavači iz Knjaževca, predstavnici Timočkog kluba koga je angažovala američka agencija USAID. Oni su mogli da saznaju više o pronalaženju ideje za budući biznis, istraživanjima tržišta, proceni troškova i utvrđivanju cena. Obuka je rezultat saradnje Kancelarije za mlade opštine Paraćin i USAID-a. U cilju razvoja omladinskog preduzetništva, opština Paraćin je potpisala sporazum o saradnji sa USAID-ovim programom za pružanje podrške omladinskom preduzetništvu. Obe strane su se obavezale da će sarađivati na razvoju kapaciteta koordinatora lokalnih kancelarija za mlade, kao i na sprovođenju različitih programa iz oblasti omladinskog preduzetništva. Glavni cilj je unapređenje preduzetništva, preduzetničkih i tržišnih veština i znanja mladih, kao i promovisanje i realizacija programa za unapređenje preduzetništva među mladima. Program obuhvata 5 dvodnevnih obuka za mlade početnike u biznisu koji imaju od 15 do 30 godina. Kod nas je bilo interesovanja za 3 oblasti: pokretanje biznisa, prvi koraci, poslovne i finansijske mogućnosti, poslovne veštine, komunikacija i poslovni odnosi. Grupa polaznika će na sutrašnjem treningu saznati više o zakonskoj regulativi, poreskom sistemu u Srbiji, planiranju, upravljanju radnim prostorom, dok će najavljeno gostovanje jednog preduzetnika imati za cilj da im prenese i praktična iskustva u vođenju posla.